Snijeg koji je pao u Tuzli protekle sedmice mnogim vozačima je zadao glavobolje. Većina njih se nije uspjela spremiti za zimske uslove, pa su prve poledice prouzrokovale i probleme na cestama na području Tuzlanskog kantona. Došlo je do situacije da se na magistralnom putu M18 na prevoju Kravola popriječila dva kamiona i onemogućili su drugim učesnicima saobraćaja nesmetan prolaz prema Sarajevu. Nakon toga reagovala je i policija iz Skladnja koja je vozačima kamiona bez posjedovanja lanaca, lopate i vreće sa pijeskom zabranila dalje putovanje. Podsjećamo da su ove tri stvari obavezne za sva vozila čija masa prelazi 3,5 tona. Zimska oprema je obavezna i za vozača automobila čija masa vozila ne prelazi 3,5 tona. Za vozila znači do 3500 kg, odnosno do 3,5 tone i do 8 sjedišta, ono propisuje zimske pneumatike koji su obilježeni pahuljicom ili natpisom MS, čija je dubina gazećeg sloja znači minimalno 4 mm, ili ljetne profile pneumatika i obavezna upotreba zimskih lana, upotreba lanaca na dijelovima puta gdje ima ugaženog snijega ili onoj situaciji kada vozači primijete da je nemoguće sa tim ljetnim pneumaticima upravljati. Policija ovih dana provodi i pojačane aktivnosti na području svih 13 općina u Tuzlanskom kantonu, kada je u pitanju posjedovanje zimske opreme i kod putničkih i teretnih vozila, a za vozače koji nemaju opremu predviđena je kazna od 40 konvertibilnih maraka, za pravne osobe kazne su od 500 do 5000 konvertibilnih maraka.